Predsjedništvo SDS-a u proširenom sastavu na sastanku u Bijeljini dalo je punu podršku gradonačelniku Ljubiši Petroviću na predstojećem referendumu. Da iskoristimo priliku da još jednom pozovem sve sugrađane da 19. marta u nedjelju niko ne ostane kod kuće, nego da se svi pojave na biralištima, da glasaju po svojoj volji, po svojoj savjesti, po svom ubjeđenju, svom mišljenju i da već od 20. marta nastavimo da radimo i transparentno, da nastavimo borbu protiv kriminala i korupcije, da nastavimo da gradimo našu najizvjesnu budućnost koje se tiče naše djece, naših penzionera, naših demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, članova porodice poginulih boraca, privredni ambijent, preduzetništvo, naše poljoprivrednike, vrijedne semberske domaćine. Zaista imam jedan pozitivan utisak tog feedbacka koji imamo sa biračima i vidi se da Bijeljina ima poseban afinitet i emociju prema Srpskoj demokratskoj stranci i danas, kao što je imala i prethodnih decenija. Dakle, izražavam svoje zadovoljstvo i još jednom podlačim maksimalnu organizacijnu podršku Ljubiši Petroviću.